Uoči decembarske sjednice Vijeća Evrope, kada bi trebalo da bude poznata konačna odluka ovoga tijela, održana je konferencija o temi Evropski kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu između zasluga i očekivanja. Na panelu u organizaciji inicijative za monitoring evropskih integracija Bosne i Hercegovine i Friedrich Ebert Stiftung fondacije poručeno je da je nužno da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine u još aktuelnom sazivu usvoji potrebne mjere. Posljednje dvije sjednice, podsjećamo, nisu ni održane. Na političkoj sceni Bosne i Hercegovine veliki je broj onih koji imaju strah od Evropske unije, smatra državni zastupnik Magazinović. To se posebno odnosi na transformaciju i održivost bosansko-hercegovačkih institucija, pravosudnih na prvom mjestu, što je jedna od reformi kojom je uvjetovan kandidatski status. Neefikasnost pravosuđa i politička kontrola nad pravosuđem rak rana bosansko-hercegovačkog društva. Ukoliko bi naši evropski partneri učinili zajedno sa nama napor, insistirali na tome, ne nagrađivali one koji te procese obstruiraju, smatram da bi to bilo vrlo značajno za Bosnu i Hercegovinu, za početak, za ozdravljenje političke scene, jer mnogima koji su danas u politici nije mjesto tu, nego u Vojkovićima ili bilo kojem drugom zatvoru. Iako se u slučaju kandidatskog statusa radi o političkoj odluci, a ne našoj zasluzi, to treba otvoreno reći, smatram da je to jako dobar signal za Bosnu i Hercegovinu, posebno u kontekstu formiranja nove vlasti koja ne treba u samom početku smatrati da su to dobili kao nagradu, nego kao veliku obavezu.